Za stočare opštine Sjenica organizovali su predavanja gde će se poljoprivrednici upoznati kako poboljšati uslove smještaja i držanja sitne i krupne stoke u svojim stajama. Cilj edukacije stočara je da se stočari upoznaju sa savremenim metodama u tehnologiji gajenja, znači u stočarstvu, i da se obaveste o zdravstvenoj zaštiti domaćih životinja. Planirate da idete po mesnim zajednicama? Tačno je. Znači, edukacija je osmišljena tako da se održava u prostorijama osnovnih škola po mesnim kancelarijama, znači bit će zastupljeno na 9 lokacija. Početak edukacije je utorak 19. februara u 12.30 sati u osnovnoj školi u Korejkovići Bunarima. Nastavljamo sa osnovnom školom u Draževićima isto utorak i završavamo utorak u Štavlju. Sreda je za mesne kancelarije Rasno, bit će edukacija u Cetanovićima. Za mesnu kancelariju Raždaginja bit će u osnovnoj školi u Zaječićima i mesna kancelarija Vapa bit će u osnovnoj školi u Gornjoj Vapi. Koristim priliku i da pozovem poljoprivredne proizvođače i da ih upoznam da je došlo do obnove poljoprivrednih gazdinstava i da sve izmene koje imaju u svojim gazdinstvima obeleže u službi trezora. Ovaj projekat se realizuje u skladu sa uredbom Vlade Srbije, odnosno nadležnog ministarstva.